Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže prevod ovih ajeta glase: kad te moji robovi pitaju o meni, reci ja sam blizu. Ja odgovaram na molbu molitelja kad me on moli. Zato treba da oni poslušaju mene, da odgovore meni i da vjeruju u mene, da bi slijedili pravi put, ispravan put. Huzur kaže: mjesec Ramazan je došao i već je prošlo 20 dana. Mi nismo ni svjesni kako je brzo i naglo je prošlo ovih 20 dana. Sada je u zadnjih 10 dana počeo je itikaf. Ja sam primio mnoga pisma u kojima u pogledu mjeseca Ramazana s ciljem da dobije se maksimalno blagoslova o dovama, i ljudi također se sreću sa mnom. Sigurno treba da bude i na umu ova briga svakom muslimanu, svakom mu'minu vjerniku, da dobijemo koliko god je moguće više koristi iz mjeseca Ramazana. I Ahmedi muslimani, ako nemaju ovu brigu i želju, onda cijela svrha vjerovanja u Mehdija i Mesaju nema vrijednosti, nije svrha ispunjena. Revolucija zbog koje je došla obećana Mesija da je provede je da usposobi osobu da spozna svog gospodara, koja naše misli i zamišljanja odvodi do tačke da moramo osnovati vezu sa Allahom dželešanhu. I ta revolucija koja našu pažnju skreće na ovu stvar, da treba da ojačamo svoju vjeru i čineći tako treba da u temeljnim osnujemo visoke standarde. I to također treba skrenuti našu pažnju na ovu tačku da trebamo napraviti popravak u svom duhovnom stanju i skupa s tim da ispunjavamo dužnosti prema ljudima, trebamo posvetiti pažnju tome. I to također treba našu pažnju privući, uvijek privlačiti na tačku da moramo napraviti pobožne promjene u svom životu i treba da analiziramo sebe pomno za ovu svrhu. I ovo također treba skrenuti našu pažnju na to da postignemo da bi postigli sve ove ciljeve koji su spomenuti, koje puteve, koja sredstva treba da prisvojimo da bi to postigli. Ako je to tu, onda u istinskom smislu riječi ćemo opravdati svoje vjerovanje u imama ovog doba. Ovo je velika Allahova naklonost prema nama, da mi s vremena na vrijeme na toliko puno načina s ciljem da postignemo ove dobre stvari, za nas su omogućene prilike za ovu svrhu. Ove dobre stvari koje su bile spomenute, neke od njih sam ja spomenuo, Huzur kaže. I mjesec Ramazan, Mubarek, mjesec Ramazan je jedna od ovih prilika koji je vrlo važan i veličanstveni mjesec i jedna veličanstvena prilika puna blagoslova. Prema tome, ovo je sigurno naša dobra sreća da u toku mjeseca Ramazana da bi napravili dobre promjene u sebi,
mora postojati želja i žudnja za tim. I onda za tu svrhu mi također treba da uložimo na najveće napore. Međutim, naši napori će samo biti plodonosni samo onda i korisni za nas samo u vrijeme kad s ciljem da to postignemo mi također slijedimo sredstva i načine kojima nas je Allah dželešanu poučio. Ne sa svojim vlastitim razmišljanjem ili nekim samo posvojenim sredstvima. Mi ne možemo se okoristiti od mjeseca Ramazana na te načine. Kao što sam spomenuo u jednoj od prethodnih hudbi, Huzur kaže postom, time što postite, samo ovisiti određenim, samo nekoliko ibadeta, ne možemo očekivati punu korist od Ramazana. Naravno da su neophodne ovi postupci, ovi poze i pokreti su neophodni. I također sehur i iftar, to je također neophodno. Međutim, samo s tim ne može osoba postići blizinu Allahu. Jer ovo su stvari data je naredba od Allaha da to činimo za ove stvari. Iako su ovo dijelovi naših obaveza, ovi prividni pokreti i postupci, i onaj ko to ne čini, on zapravo negira Allahove naredbe. Sigurno ovi ljudi su u krivu, nisu u pravu koji kažu samo dovoljno je da prisutujete skupu gdje se spominje Allah ili da odgovarate određene rečenice da ćete postići blizinu Allahu ili da možete ispuniti obaveze svoje pokornosti ili da je time ispunjena svrha ibadeta. Ne, to nije slučaj takav. S ciljem da sve to radite, mora biti učinjen postupak koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem utemeljio kroz svoj sunnet i o kojem je on savjetovao i upozorio svoj umet da provode ove stvari. Međutim, ovi prividni postupci i pokreti vidljivi, mi treba da imamo stanje takvo u svom srcu da napravimo dobre pobožne promjene i to je također dio ove naredbe i ovo je vrlo važna naredba. Dakle, s ciljem da to postignemo mi treba da učinimo sve što najviše možemo, da uložimo napore. I za ovu svrhu mi treba da stvorimo želju i žudnju u sebi, čežnju za tim. Ove ajete koje sam, časno Korana koje sam proučio, Huzur kaže u njima Allah dželešanuhu nas je poučio načinu da dobijemo njegovu ljubav i također je istakao o ovoj visokoj stancijskom položaju nakon koje kad osoba i postigne postaje istinski vjernik i on je taj koji postiže Allahovu blizinu. I on je taj koji dobiva blagoslov od posta u toku ovog mjeseca Ramazana. Ako se zamislite nad ovim ajetima, vidjet ćete da je Allahova ljubav prema njegovim robovima ogromna i mi također dobijamo više razumijevanja iz hadisa gdje Allah dželešanu kaže ako osoba dođe bliže meni samo dužinu lakta, a njemu dođe bliže kolika je šaka, ako dođe kolika je ruka, ja dođem njemu kao 2 ruke. Ako on dođe meni žureći, ja mu dođem trčeći, ja njemu priđem trčeći svom robu. Tako je Allah rekao. Dakle, Allah dželešanu voli svoje robove. One robove koji istinski nastoje da ispune svoju dužnost time što su Božji robovi. I oni koji slijede ovaj put, to su ljudi koji istinski zaslužuju naziv da budu nazvani Allahovi robovi. Kao što sam rekao iz ovog ajeta, pogotovo iz riječi ibadi, moji robovi, Allahova ljubav koja je posve jasna iz ove riječi također nam govori da Allah dželešanuhu ne daje ovaj odgovor o svakoj osobi da ja sam vrlo blizu njih. Oni ljudi, dakle Allah nije vrlo blizu svake osobe, oni koji
krenu prema Allahu dželešanu, oni ne poduzmu čak ni kolika je dužina ruke prema Allahu, i toliki put poduzmo, oni ne potpadaju pod ovu kategoriju Allahovih robova. Allah dželešanu ne upućuje ovo svakoj osobi i ne koristi riječ bešir, ljudsko biće, nego obraća se onom robu, onom abd, Allahovom slugi ili robu, koji s ciljem da ispuni potpuno svoju dužnost, da bude Božji rob, učini sve što najbolje može i bori se za to. Kako možete ispuniti obaveze time što ste Allahov rob? U tom slučaju mi treba da posvetimo pažnju Allahovim naredbama, u kojima Allah dželešanuhu je skrenuo našu pažnju da imamo na umu cilj stvaranja ljudskih bića čovjeka. Allah kaže, moji robovi su oni koji prepoznaju svrhu svog stvaranja. I oni ne samo da prepoznaju svrhu svog stvaranja, nego isto tako s ciljem da to ostvari i postignu, radi naporno danju i noću. Allah dželešanuhu kaže, moji robovi su oni koji posvećuju pažnju ovoj stvari o kojoj Allah dželešanuhu kaže. U prijevodu ovaj ajet kaže, ja nisam stvorio džine i ljude osim da mene obožavaju. Dakle, standard koji Allah dželešanuhu postavio za ljude da postanu Allahovi robovi, to je vezano i odnosi se na podizanje standarda ibadeta, obožavanja. Allah dželešanuhu nije spomenuo samo zapamtite ovu svrhu svog stvaranja u toku Ramazana, a u toku običnih dana da ne posvećujete tome pažnju. Allah dželešanuhu kaže, ova svrha stvaranja treba uvijek biti prisutna i s ciljem da postanete istinski Allahovi robovi. Takva osoba treba uvijek imati na umu ovu svrhu, cijelo vrijeme. Takva osoba koja želi da postane istinski Allahov rob treba uvijek to imati na umu i pamtiti. I od blagoslova ibadeta oni popravljaju svoju duhovnost. I Allah dželešanuhu kaže, ako tražite moju blizinu i činite sve više napora na tom putu, onda oni ljudi koji te pitaju o meni, reci im u toku mjeseca Ramazana, ja vam dolazim još bliže, ja vam se više približavam. Kao što sam rekao u hadisu, spomenutom ranije, vrata dženneta su otvorena za takve ljude. I oni koji posvećuju pažnju ovome, Allah kaže, kome ona obraćaju pažnju, oni ih postaju moji robovi, reci im da u toku ovih dana, pogotovo ja dolazim vrlo blizu svojih robova. Tako Allah dželešanu, koji je vrlo blizu svojih robova, zapravo uvijek je on bliže njima od žile kucavice. I oni ljudi koji ispunjavaju dužnosti svoje pokornosti u ove dane, za ove ljude, oni ljudi koji ustaju radi tahadžud namaza u toku noći, Allah dželešanuhu se spušta na najniže nebo i u toku Ramazana blagoslovi Allahova milost se još više uvećavaju. Dakle, sretni su oni ljudi koji uzmu maksimalnu korist iz ovoga. I obećanje u toku mjeseca Ramazana s ciljem da postanu Allahovi robovi, napore koje čine i koji ulažu i zbog posta i nafil namaza ujutru, oni su podsjećani o tome da klanjaju tahadžud namaz i s ciljem da vide manifestaciju Allahove blizine. Oni su uložili svoje napore ili su vidjeli u toku ovih dana. Onda, što se tiče redovnosti na koju su podsjećani robovi, također učenje Kur'ana i da posvete pažnju Darsul Kur'anu
Ako oni sve to nastave, onda Allah dželešanu koji zna šta je duboko u srcu vjernika, on zna. I on kaže časnom poslaniku, reci mojim robovima, ako tražite s ovim obećanjem da ćete sve ove stvari ispunjavati i da ćete imati svoju dužnost pokornosti i poslušnosti i ne samo u toku mjeseca Ramazana nego stalno, onda ću ja stalno biti bliže njima, sve bliže bliže njima i ja ću ostati njima blizu cijelo vrijeme. Ako oni nastave cijelo vrijeme budu ispunjavali moju dužnost, ako samo privremeno posvete pažnju ovom cilju, onda je vaš život beskoristan. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu da Allah dželešanu je stvorio ljudska bića za ovu svrhu, da treba da nastoji svaki čovjek da stekne Allahovu blizinu. I ovaj ajet opisuje stvarni cilj i onaj koji ne vodi brigu o ovom stvarnom svrhi i cilju i dan i noć je potpuno izgubljen da zaradi o svjetske koristi, da kupi određenu zemlju ili određenu kuću ili zgradu ili imetak, onda takva osoba prihvata da Allah mu daje samo neku odgodu i onda ga uzme natrag. Šta drugo može biti s takvom osobom? Onda treba da bude nemir u srcu osobe da stekne Allahovu blizinu. I ako je ovaj nemir nije u srcu osobe, i ako je njegova zabrinutost, nemir i briga samo za ovaj svijet, njemu će biti samo data neka odgoda i onda će umrijeti na kraju svakako. Ovo ne znači da osoba ne treba da u ovo svjetskim stvarima da ne radi nikakav posao. Na jednom mjestu on je spomenuo da osoba koja ima zemlju, ako ne radi teško na toj zemlji ili ne radi teško u postu, također on ne ispunjava svoju dužnost. Zbog toga ovo svjetski poslovi i biznisi također treba da ih obavljate skupa s tim. Međutim, uz to skupa s tim mora biti posvećena pažnja prema Allahu dželešanu. I svrha stvaranja, ne smijete nikad zaboraviti svrhu stvaranja koju je Allah dželešanu odredio za ljude. I on kaže treba da bude želja i čežnja za tim. Kao što je Poslanik Mesih alejhi selam spomenuo, s ciljem da ispunimo svrhu svog stvaranja, neophodna je shvatanje Allaha dželešanu i blizina sa Allahom dželešanu. To je neophodno. I ovu blizinu ćete postići u to vrijeme kad za svrhu postizanja toga bude u vašem srcu napor i nemir. Treba činiti napore u tom pogledu. Allah kaže, o moji robovi, oni koji imaju nemir i želju u svom srcu. Ako to imate u svom srcu, onda će vaša želja postići novi oblik postupaka i vladanja i onda vaša vjera će ići napred u tom smjeru napretka. Kad budete odgovarali na svaku stvar koju sam ja rekao, Allah kaže, i iskreno budete radili naporno za to s ciljem da postanete moji robovi, sa ibadetom također ispunjavate druge naredbe. Ljudi su slabi, u skladu sa svojim ljudskim ograničenjima postoji usponi i padovi. Međutim, sa ovim shvatanjem također treba da razmišljaju i da misle da u svom postupcu, ako shvatite svoje slabosti u jednom aspektu, treba da nastojite da to savladate, da to prevaziđete. Kroz pokajanje i traženje oprosta od Allaha treba da posvetite pažnju tome. Odmah čim shvatite svoju slabost, uvidite, trenutno morate učiniti napor da uklonite tu slabost. Ne da u toku u toku mjeseca Ramazana posvetimo pažnju, činimo dobro djela, a odmah poslije toga čitavu godinu posvećujemo pažnju samo ovo svjetskim stvarima i poslovima, a osoba potpuno zaboravi svrhu svog stvaranja. Treba da mislite da kad uđe sljedeći Ramazan, da ćete nastojati da postanete Allahov rob.
onda dužnosti prema drugim ljudima i prema Allahu dželešanu drugim. Treba da ispunite te dužnosti prema Allahu i drugim ljudima. Allah dželešanu je spomenuo ovu stvar skupa sa naredbom posta i kaže: vi vjerujte u to i odgovorite na ono što vam kažem da radite. Kad naredi Ramazan dođe, nemojte misliti da ćete idućeg Ramazana učiniti neki napor i posvetiti pažnju više tome. Da do sljedećeg Ramazana, dok sljedeći Ramazan ne dođe, vi ćete nastaviti sa ovim. Samo kad budete nastavili djela koja ste naučili u Ramazan, koji činili Ramazan, ako niste cijelu godinu, samo onda ćete imati korist od Ramazana. A kad idući Ramazan dođe, da ćete ići dalje, da ćete napraviti dalje. Ako je ovakvo naše razmišljanje, ovako razmišljate da s ciljem da postignete cilj, da niste dovoljno naporno radili kako se traži, da nećete biti uključeni u kategoriju onih pobožnih ljudi koji su nazvani abd, Allahovi robovi od Allaha, koji je Allah tako nazvao. Tako da proces da postanete abd nije proces samo nekoliko dana ili jednog mjeseca. Sada s ciljem da postanete abd, Allahovi robovi, neophodan je i potreban stalni napor u toku mjeseca Ramazana, zato što je pažnja više posvećuje tome na ovu svrhu. Zato je Allah skrenuo pažnju našu na post, na predmet posta. Kad posvećeni ste također na reformi, tako ovaj proces treba da se uveća. Kako da napravite napredak u ovom polju? Kako možete postati istinski Allahovi robovi? I kako ćete biti u stanju da ispunite svrhu svog stvaranja? Allah dželešanu kaže: u prevodu ovaj ajet kaže: postignite Allahove boje, a ko može biti bolji od Allaha u ovom pogledu? I mi obožavamo tog Allaha. Dakle, s ciljem da ostvarimo cilj svrhu svog stvaranja, vi treba da posvojite Allahove boje, znači odlike i sličnost. Treba da naporno radite za to svrhu i samo onda ćete postati istinski robovi Allahovi. U ovo svjetskim odnosima mi vidimo da odnos ljubavi i bliskosti rodbinske veze, čak u odnosu između gospodara i sluge, uvijek sluga pokazuje ili izlaže volju svog gospodara. Također nekad budu prisutne neke laži i neke neistine i druge stvari u tim odnosima. Ima jedan dobro poznat događaj, iako puno drugih stvari ima. Da bila je jedan kraljevski dvor, kralj, i to je bio neki, bio je patliđani na stolu i onaj počeo je da jede i hvalio je jako je puno hvalio. Kad je počeo da jede, svaki put kad je jeo, razbolio bi se. Onda, kad je kralj rekao nešto protiv tog povrća, i onda je sluga rekao kralju: ja sam tvoj sluga, ja nisam sluga ovog povrća. On je nastojao da stekne boju onog što njegov gospodar kaže, njegov gazda šta kaže. On je poprimio odlike svog tog gazde. Tako kad osoba nastoji da poprimi boje Allahove, dakle Allahove odlike, onda on postaje Allahov rob. Allah je gospodar nebesa i zemlji i onaj koji postiže Allahove atribute, postaje Allahove atribute, onda on popravlja i svoj ovaj život i budući život. I slijedjenjem Allahovih atributa osoba stiče Allahovu blizinu. Ovo je boja i ovo je patent koji vjernik treba da nastoji da postigne, da stekne. I onda on ostvaruje stvarnu svrhu svog stvaranja. S ciljem da postane istinski Allahov rob,
i da postekne Allahove atribute, osoba mora za tu svrhu naporno raditi. I treba da nastoji da radi one stvari i da obavlja one postupke s kojima je Allah zadovoljan. I treba da napusti one stvari koje Allah dželešanu ne voli. Samo onda, u istinskom smislu, osoba može biti istinski Allahov rob. I on Allah dželešanu kaže: ti stecite Allahove atribute, Allahove odlike i postanite i postignite sličnost sa Allahovim atributima i odražavajte ove atribute. Ljudima je data ova sposobnost da postigne ove atribute u svom vlastitom krugu do svoje granice. I treba da ispunite dužnost prema tim atributima. Ljudsko biće može steći odliku malikijata, rahmanijata i rahimijata u svom vlastitom krugu i također odliku rabubijeta i također satar, onoga koji prekriva mahane drugi, i također odliku vehab, onoga koji daje sve. Zapravo u životu obične osobe mnogo puta oni pokazuju ove atribute na mnogo načina. Ima mnogo ljudi koji pokazuju ovakve atribute. Oni koji zapravo praktično čine nešto slično ovim atributima, međutim ne na način da žele da postignu Allahovu odliku u sebi, tu koja odgovara toj vrlini, toj odlici. Međutim, istinski vjernik, onaj vjernik koji želi da ima Allahovo zadovoljstvo i blizinu, njegova odlučnost je da on pokazuje ove atribute na taj način s ciljem da upije Allahovu ljubav. Zbog toga on manifestuje ove atribute i on zato u svrhu pokazuje i odražava atribute Allahove kroz sebe, kroz svoje vladanje. S ciljem da spasi ljude od poroka, on treba da pokazuje ove atribute. S ciljem da ostvari svrhu svoga stvaranja, osoba treba da pokazuje ove atribute. Tako, sticanjem ovih atributa na ovaj način i da ih demonstriramo, pokazujemo, postaje stvar velike nagrade od Allaha dželešanu i kroz to osoba dobiva nagradu od Allaha dželešanu. I poslije davanja ove naredbe Allaha dželešanu kaže: o vjernici, o moji robovi, i također proglasi: mi smo da proglasi, mi smo zaista njegovi obožavaoci, Allahovi obožavaoci, s ciljem da steknemo Allahove odlike, da posvojimo njegove boje. Treba da bude za svrhu da smo mi njegovi robovi i trebamo njegovo zadovoljstvo. Počinjenost Allahu je za nas najvrednija stvar i mi smo ljudi koji ga istinski obožavamo u skladu s njegovim naredbama. Mi trošimo svoje živote i želimo da trošimo svoje živote na taj način. Tako ovaj život nije samo za nas, samo za jedan mjesec, da postupamo u skladu s njegovim naredbama. Zapravo svaki moment našeg života treba biti potrošen u skladu s njegovim naredbama, prema njegovim naredbama. Zato treba da mislimo nad tim, da se zamislimo nad tim. Treba da napravimo pobožne promjene, treba da prođemo kroz ovaj Ramazan, ako Bog da, inšala, i da se zamišljamo nad Allahovim atributima. Treba da prođemo tako kroz ovaj Ramazan, ako Bog da, inšala, i treba da nametnemo ove atribute na sebe, da posvojimo, i treba da idemo kroz Ramazan tako. I onda treba da činimo sve što najviše možemo da u potpunosti obavimo ibadet Allahu u ovom mjesecu, ako Bog da. I onda cijeli proces treba da napravimo obećanje da se povežemo tako sa sljedećim Ramazanom, da naporno radimo, da će sve to biti urađeno. Kad sve to uradimo, onda ćemo biti u stanju da budemo primaoci ove radosne vijesti. Tako je Allah dao. Hvala dao za te ljude. Da Allah dželešanu čuje dovu molitelja kad ga on moli. Mi ćemo biti u stanju da vidimo manifestaciju toga, doživjet ćemo to. Dakle, s ciljem da doživimo da steknemo ovaj položaj, treba da naporno radimo, da činimo ibadet vrlo naporno, da molimo Allaha naporno. I naši namazi ne treba da budu samo za ovo svjetske ciljeve, nego treba da ove atribute na sebe da ih posvojimo, da nametnemo na sebe. Treba da ispunimo dužnosti prema ljudima
Također da vodimo računa da obavljamo ona dobra djela koja nam je Allah dželešanu naredio. I ovim Allah dželešanu kaže, što u prevodu kaže, vi odgovorite na ono što ja kažem. Dakle, ovim je pažnja vjernika skrenuta na ove naredbe. I ova stvar je istaknuta i naglašena da mumin treba da shvati svoju odgovornost, svoju dužnost. Samo onda može biti istinski vjernik, istinski mumin. Danas sa ovim navodom ja želim da nešto kažem za one ljude koji odmah odgovaraju na poziv Allahov, onda ispunjavaju svoje dužnosti prema drugim ljudima i prema Allahu. Koje su ove dužnosti? Allah dželešanu kaže, na primjer, vjernici uvijek istinski Allahovi robovi su oni koji savjetuju ljude da čini dobra djela i zaustavljaju ih od loših djela i postupaka. I posve je očito da samo ovi ljudi istinski postupaju u skladu s tim. Oni zapravo trebaju biti ti ljudi, oni koji postupaju u skladu sami u skladu sa dobrim stvarima i uzdržavaju se od loših stvari. I zbog toga kad istinski vjernik, kad istinski napor bude uložen i kad sebe bude analizirao i samo analizirao sebe, ovo je stvarnost. Odlika samo analize zapravo je jedna stvar koja skreće pažnju osobe da stekne odlike te i da postane takva. Dakle, ogromna je odgovornost stavljena na ramena vjernika. Da su ove stvari koje treba da radimo u toku mjeseca Ramazana, kad je strah od Allaha dželešanu veći nego u obične dane, i ljudi ponekad idu kroz samo analizu, kad posvećuju pažnju na ove stvari, da Allah dželešanu u pogledu istinskog vjernika i svog roba, da je to osoba koja moli Allah dželešanu da postane njegov rob, koji je standard Allah postavio za to. Onda je osoba podsjećana na to da napravi pobožne promjene u sebi. Uvijek mora imati na umu Allahove naredbe, da u Allahovim očima ova tvrdnja, da kažemo onu stvar koju ne radimo je veliki grijeh, da kažemo ono što ne radimo. Dakle, u ove dane mi moramo sebe staviti pod pomnu analizu i na svakom nivou. I ja kažem vršiocima dužnosti džemata i pomoćnim organizacijama i onim koji su u centralnom ofisu, treba da sami sebe analiziraju. Oni koji su posvetili život također da sebe analiziraju i također općenito svi Ahmedi muslimani treba da pomno sebe i samokritički analiziraju. Kada obavljamo vasijat, oporuku, ako obični musliman, ako se od njega traži i da je stvoren za ovu svrhu, da čini dobre postupke, dobra djela i zaustavlja ljude od loših, ovi su ljudi određeni za tu svrhu. To je njihova dužnost, njihova odgovornost ovih ljudi. I to će biti ispunjeno samo onda kad naše vlastite namjere prije svega budu čiste i iskrene. I kad bude iskren napor s naše strane. Ako vršioci dužnosti, ako standard ibadeta vršioca dužnosti jednostavno je samo u dane Ramazana, ne u obične dane, to također je nije poklapanje njihovi riječi i djela. Allah ovo ne voli. Kao što sam rekao na raznim skupovima i skrenuo pažnju vršioca dužnosti na svakom nivou, u svakoj organizaciji, ako oni poprave standarde svog ibadeta, onda će broj ljudi koji dolazi u džamiju, napunit će džamije, da će broj ljudi sigurno se 3 puta uvećati. Zbog toga postoji potreba da se ovome posveti pažnja i slično tome ima još mnogo stvari. Dakle,
jako puno problema će automatski biti prevaziđeno ako ovo bude urađeno ovako. Slično tome, kao što sam rekao, jedna naredba Allahova je u časnom Kur'anu da utemeljite pravdu na takav način da ako treba da budete svjedoci protiv svojih roditelja ili svog naroda ili druge bliske rodbine ili svojih dragih. Ako analizirate sebe, onda općenito nećete vidjeti ovakav standard tamo. Dakle, s jedne strane mi kažemo da tražimo manifestaciju znakova primanja dove i želimo da budemo uključeni među Allahove robove, a onda u vrijeme kad svjedočimo, onda nalazimo nekakve puteve kako da spasimo svoju rodbinu, svoje bliske, da ne budu proglašeni prestupnicima. Ponekad ljudi ulažu napor da poštede svoju rodbinu i svoje drage, a da drugi ljudi budu kažnjeni. Ponekad dođu prigovori o vršiocima dužnosti, neki ljudi meni pišu nekad, da ti huzoru kaže ti si skrenuo pažnju na ovu pažnju, a takav protiv ovom i onom vršiocu dužnosti dođe prigovor. Ponekad u to oko dželse huzoru skrene pažnju na neke slabosti. Umjesto ovoga vršioci dužnosti ili odjeljenja koji se ovo tiče, od koga god se traži da to čini, umjesto da sebe reformišu, oni počnu da istražuju ko je taj ko je prigovarao o tome. Ovo nije cilj. Vi treba da uradite ono što trebalo uraditi. Nikad nemojte misliti ko je taj ko je prigovarao o tom i o tom. To nije vaša briga. Ako postoji slabost, vi treba da to popravite. I ako nema slabosti, onda tražite oprost da vas Allah dželešanu spasi od onih koji optužuju za nešto što vi niste uradili. I istinski pravi izvještaj treba da ponesen i moja dužnost je onda da odgovorim na osobi koja je onda podnijela optužbu o nečem što nije tačno. Ako neko napravi prigovor bez imena, anonimno, onda to nije važno i mi ne posvećujemo pažnju tome. U svakom slučaju, od vršioca dužnosti, obećanje koje su oni dali i povjerenje koje im je dato u pogledu ispunjavanja svojih dužnosti, u ovom pogledu ove stvari se traže od njih. Kakvo god je povjerenje i posao njima bio povjeren, oni treba to da rade kako treba. Slično tome, davanje istinskog svjedočenja to traži reformu i popravljanje, treba da posjetite pažnje onda tome, a ne da tragate za onim koji je iznio prigovor. Ako osoba koja je dala prigovor, ja općenito mogu spomenuti, međutim, također sam ja primijetio da u tom slučaju osoba koja je dala prigovor, njego učine nekad ljudi napor da učine drugim ljudima život težak. Ovo onda nije istinsko ispunjavanje dužnosti. Ovaj postupak nije u slijeđenju naredbi Allahove. Dakle, ako hoćete da imate svoj odnos sa Allahom dželešanu, onda u svakom stvari, na svakom nivou, mi treba da nastojite sve što može da slijedite Allahove naredbe na svim nivoima. Ova stvar se ne odnosi samo na vršioce dužnosti, nego na svakog pojedinog Ahmedi muslimana i treba da posvetite pažnju na ovo, da s ciljem da postanete Allahovi robovi. Mi na sebe namećemo posvajamo sve ove naredbe i nastojimo da upotpunimo svoju vjeru i da stvorimo odliku u sebi skromnosti, umjerenosti i hvalisanje i ponos, da ideali toga moraju biti skršeni. Mi treba da utemeljimo visoke standarde istinitosti i oprosta. Ogovaranje i loš govor o drugim ljudima morate napustiti. Treba da ispunite dužnost provjerenja. I još više od toga treba da imate odliku dobrotvornosti i da lijepo tretirate druge ljude. I bez očekivanja ikakve nagrade treba da budete ljubazni prema drugim ljudima. U našoj atmosferi, prema svojim prijateljima i komšima treba da budete ljubazni prema njima, jer ovo je isto tako jedno od važnih učenja Islama i časnog Kur'ana. Definicija komšiluka
kao što je spomenuo Hazreti Mesih Maud alejhi selam, on je objasnio značenje toga i kaže, ako budemo činili tako, onda će sva loša osjećanja ne samo u 100 kuća, nego se ovo proširuje u grad i u cijelo grad. Svi su vaše komšije i treba da budete ljubazni prema njima, oni su svi vaše komšije. A ne, uzdržite se od traženja, od ogovaranja i traženja loših mahana, loših odlika ili mahana. Allah Đelšanhu je to tako izrazio gnušanje prema tome, kao i rekao je da vi dajete mrtvo tijelo svoga brata. Dakle, razmislite dobro o ovome. Jako mnogo je među nama oni koji i ne znajući ogovaramo. I kad budemo podsjećeni o tome, kad ljudi budu podsjećeni o tome, ljudi nisu svjesni toga. Određenim skupovima i određenim kućama ljudi to spominju i budu pokazane slabosti. Ove stvari su jako pogrešne i ovo je ogovaranje. I onda su ovi ljudi kažu to, mi govorimo istinu, mi ne govorimo laž. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako vaš brat ima u sebi neke slabosti i spominje ti slabosti u njegovom odsustvu i ogovaranjem. Ako loše stvari nisu tu, a vi to spominjete, onda je to kleveta. Dakle, naša dužnost je da se udržimo od svih ovih poroka i da postavimo dobra djela. To je naša dužnost i odgovornost. Samo onda možemo biti ubrojani među one ljude koji upozoravaju i savjetuju ljude o dobrim djelima, a da se uzdrže od loših djela. Dakle, uvijek imajte na umu ovo, da treba da odgovorimo na Allahove naredbe. To će biti istinski samo onda kad sve Allahove naredbe posvojimo. Prije svega treba da sebe reformišemo i onda možemo reformisati druge ljude koji je naš zadatak. Samo onda. Kad Allah kaže vjerujte u mene, tako inače naša vjera neće biti potpuna. Allah Đelšanhu kaže, Allah Đelšanhu je skrenuo pažnju da postupajte prema Allahovim naredbama i pokazujte visoke morale. Ovo su stvari koje će usavršiti vašu vjeru. Zbog toga je naša dužnost da ne činimo najviše što možemo, naslijedimo sve Allahove naredbe i da postupamo u skladu s tim. Ovih nekoliko dana Ramazana treba da obećamo i da budemo odlučni da naše duhovno stanje ćemo dovesti do najvišeg nivoa i onda treba da to održimo i da budemo cijelo vrijeme u tom stanju. I ovaj blagoslov kojima smo svjedoci u toku mjeseca Ramazana, s ciljem da to sve zadržimo, treba da uložimo napore i da obećamo da ćemo uložiti napore i da upijemo blagoslove Allahove, da neprestano činimo te napore. U toku ovog blagoslovljenog mjeseca, u skladu prema Allahovoj naredbi, treba da činimo sve što možemo da budemo istinski Allahovi robovi. Još je ostalo nekoliko dana, treba da činimo sve što najviše možemo. I ova stvar da budemo se bliže Allahu Đelešanu, treba da nastavimo te napore u poslije Ramazana, da Allah Đelešanu nas usposobi za to. Amin.